Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. U industrijskoj zoni u Novoj Pazovi jutros oko 9 časova izbio je veći požar u hali fabrike Euromodu. Na sreću, u trenutku izbijanja požara u hali nije bilo radnika, a požar je primijetio portir koji je na vreme izašao. 20 vatrogasaca sa oko 10 vatrogasnih vozila i preko sat vremena borbe sa vatrenom stihijom uspjeli su da lokalizuju požar koji je u jednom trenutku pretio da se proširi na okolne fabrike. Oko 9 časova i 20 minuta jutros u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi izbio je veliki požar u hali fabrike Euromodul, koja se bavi proizvodnjom kontejnera, modularnih zgrada i urbane i reklamne opreme. U vreme izbijanja požara u fabrici nije bilo radnika osim portira koji je primetio požar i na vreme izašao. Na lice mesta prvi su izašli pripadnici vatrogasne jedinice Stara Pazova i pripadnici policije, a kako se požar širio, brzo su pristizale i druge ekipe iz Inđije, Pećinaca, Batajnice, Zemuna i vatrogasno spasilačka jedinica Vojske Srbije sa Batajničkog aerodroma. Prema rečima očevidaca, oko 9 časova i 20 minuta primećen je prvo dim, a zatim se čula i prva eksplozija unutar hale. Stajem na terasi i vidim mali dim. Nisam ni obraćao pažnju prvo. To je za par sekundi odmah veći dim. Odmah susjedna firma isto do nas je iskočila, ljudi napoje, već se vatra pogasila, zvali vatrogasce. Već uvijek kasno, dok su oni došli, ovo već se uvatlo maha. A jel znate što se nalazilo u hali? Pa verovatno malo, koliko čujem, levo, oni rade sa tim lepkovi, boje i šta znam, šta je u većinom to zapaljiv materijal. Za vreme gašenja požara odjeknulo je još nekoliko većih eksplozija, za koje se sumnja da su od boca sa bojama i lepkovima koje su koristili u proizvodnji kontejnera. Nakon nešto više od sat vremena borbe sa vatrenom stihijom, koja je pretila da se proširi na okolne firme, oko 20 vatrogasaca uspelo je da lokalizuje požar, a u ovoj akciji niko od pripadnika vatrogasnih jedinica nije povređen. Pričinjena je velika materijalna šteta kako na samom objektu, tako i na opremi unutar njega. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sutra će boraviti na Kosovu i Metohiji, a posetu počinje obilaskom pogona Trepča flotacije u Leposaviću. Iz vlade Srbije najavljeno je da će zajedno sa premijerom u obilasku biti im direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Prema najavama, Vučić bi iz Trepče trebalo da produži u obilazak Zubinog Potoka i Kosovske Mitrovice. Ponuda kineske kompanije HBIS za prodaju železare je ispravna. Za utorak je zakazano otvaranje finansijskog dela ponude, a minimalna cena po kojoj može biti kupljena železara ne može da bude manja od 45,7 miliona evra, izjavio je danas ministar privrede Željko Sertić. On je dodao da će se tog dana tačno videti svi detalji vezani i za finansijski poslovni deo socijalne programe za zaposlene. Sertić je rekao i da je optimista i da je u ovom momentu uveren da plan B za srpsku železaru neće biti potreban. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta ocenio je kao skandaloznu izjavu zamjenika hrvatskog premijera Tomislava Karamarka da je Velika Srbija stvar hrvatskog naroda koji je 5. augusta 1995. godine pokazao šta misli o tome. Neverovatno je da Tomislav Karamarko javno hvali proterivanje preko 220.000 Srba u hrvatskoj zločinačkoj akciji Oluja i krajiške Srbe povezuje sa idejom Velike Srbije, istakao je Linta. Najbolji svetski teniser Novak Đoković borit će se za šesti trofej na Mastersu u Majamiju, pošto je u polufinalu savladao Belgijanca Davida Goffina sa 2-0. U prvom setu se vodila velika borba na terenu, taj deo meča je trajao čak 79 minuta i rešen je u tie-breaku. Početak drugog seta je bio mirniji, teniseri su bili sigurni na svoj servis sve do sedmog gema kada je Đoković napravio odlučujući break. Protivniku u finalu Đokoviću će biti Japanac Kei Nishikori, a finale se igra sutra. Vreme sutra sunčano i još toplije, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar uveče u slabljenju. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 22 stepena. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Informišite se i na našem web sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.